Bosna i Hercegovina i Srbija otvorit će zajedničko predstavništvo u Istanbulu, najavio je potpredsjednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić nakon današnjeg sastanka u Sarajevu sa Mirkom Šarovićem, zamjenikom predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministrom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Osim o ovoj, dva ministra su razgovarala i o mnogim drugim temama kako bi poboljšali ekonomsku saradnju dve zemlje, ali i zajednički nastupili na trećim tržištima. Stoga je predloženo pokretanje nekoliko zajedničkih turističkih projekata. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić i zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Mirko Šarović sastali su se danas u Sarajevu gdje su razgovarali o unapređenju trgovinske saradnje i pronalaženju načina uklanjanja necarinskih barijera. Ekonomska saradnja dve zemlje koja je do sada bila uspešna može biti još uspešnija, kazao je Ljajić, istakao da nadležne institucije rade na otklanjanju necarinskih barijera i slobodnog kretanja roba. On je naglasio da Srbija i Bosna moraju udruže kapacitete u cilju privlačenja investitora i zajedničkog nastupa na trećim tržištima. Apsolutno nam je interes da se trgovinska razmjena i trgovina između jedne i druge zemlje odvija potpuno nesmetano, jer dosadašnji obim robne razmjene od 1.500.000.000 evra može da bude i značajno veći. Ja mislim da će ova godina u tom pogledu biti rekordna i da će i u jednom i drugom smjeru ona biti veća nego što je bilo u 2015. godini. Bosna i Hercegovina je treće izvozno tržište za naše proizvode i naše robe. Dakle, vrlo važan spoljno-trgovinski partner, ukupno na četvrtom mestu posle Italije, Nemačke i Ruske federacije. Dakle, i mi želimo da ovu saradnju i dalje razvijamo. U tom pogledu, mi smo i potpisali taj sporazum o nastupu na trećim tržištima. Mi ćemo u septembru vjerovatno definitivno otvoriti ovo zajedničko trgovinsko i turističko predstavništvo Srbije i Bosne i Hercegovine u Istanbulu. Nama se otvara mogućnost da koristimo po sporazumu koji imamo, dakle, sa trećom stranom, u ovom slučaju sa Turskom, da koristimo sva njihova oko 150 predstavništava širom svijeta, da je to također šansa i za naše privrednike da otvaraju nova tržišta. Ljajić je naglasio da postoji želja da se u Bosnu i Hercegovinu i Srbiju privuče što veći broj kineskih turista, koji godišnje u svetu ima oko 100 miliona. Došli smo na ideju da izgradimo projekat i ponudimo zapravo kineskim turoperaterima projekat, zapravo turističku turu putevima Valtera. Tamo gdje je sniman film Valter brani Sarajevo, da omogućimo i ponudimo kineskim turistima da posjećuju one lokacije, to su, dakle, deo lokacija u Srbiji, a najveći deo u Bosni i Hercegovini, kako bi mogli da privučemo deo tih kineskih turista i napravili jednu kampanju u Kini sa ciljem, dakle, da povećamo broj turista iz Kine koji bi posjetili naše zemlje. Zamjenik predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Mirko Šarović je kazao da je veoma važno rešiti određene probleme prilikom trgovinske razmene između dve zemlje, na čemu on i njegov srbijanski kolega intenzivno rade. Zajednički smo konstatovali da je trend rasta, odnosno spoljno-trgovinski bilans dvije zemlje je u uzlaznoj liniji. To pokazuju rezultati ne samo za 2015. godinu, nego i rezultati za prve mjesece 2016. godine, ali iskoristili smo priliku mi sa, rekao bih, strane Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa da razgovaramo o nekoliko pitanja necarinskih barijera sa kojima se suočavaju privrednici iz Bosne i Hercegovine prilikom trgovine, odnosno razmjene sa firmama, kompanijama iz nama susjedne Srbije. Sagovornici su konstatovali da je spoljno-trgovinski bilans dve zemlje u uzlaznoj liniji, te da treba raditi na još boljoj ekonomskoj saradnji, što većoj trgovinskoj razmjeni i boljem plasmanu kompanije iz Bosne i Srbije na trećim tržištima.